Jutro je osvetlelo i otvorilo se kroz zenicu gde je ostavilo trag u vidu svetla i tako postalo osjećaj koji dolazi. A onda je prošaputalo reč koja je postala ljubav. Zato tebi koji slušaš ovo dolazi. Današnji dan neka bude iskrena ljubav koju ću nekom podariti. Tako ću osetiti tog nekog ko u sebi prepoznaje moć jednog sutra i dahom je stvarati. Voleo bih čuti reči, zagrli me i nemoj me nikad pustiti, tada bih postao brod koji je našao sigurnu luku gde se može usidriti i ne mora više nikad zaploviti. Kada bih samo mogao tako voleti. Sada, kad usamljenost moj morem gospodari, kada bih samo poverovao tebi, da mi utočište od te samoće možeš pružiti, postao bi gospodar svih vrlina i mudrosti koje jedan čovek može duši svoje kao zalog ponuditi. Tako bih voleo da te mogu još jednom osetiti, kao zagrljaj koji zaveštavam srcu da sve što u meni postoji kao osjećaj neželjenosti, nedovoljnosti, sebičnosti, nesigurnosti, oprosti. U ekstazi energijom kojom duša traži odgovor na pitanje šta sve mogu postati, ti nudiš ljubav kao jedini svetionik kojom ću moju svest ka tebi usmeriti. Nisam i ne mogu biti ništa više što u sebi ne sadrži iskru tvoje beskonačnosti, kojom ostavljam trag u prostoru, bezvremene ljubavi, u kojoj kao čovek muškarac celovit postojim. Moj izgovor u kojima tražim da sve od onoga što sebe zove sutra, a u meni živi, jeste pokušaj da moj zagrljaj kojim te u sebi tražim, nazoveš svojim. Ako sam ja sin koji prihvata ljubav u srcu svome, onda si ti otac koji u meni kao svetlo sada postojiš.